Dentalni kirurški čvor sastoji se od osnovnog čvora koji se radi na način da se oko iglodržača napravi dvostruka omča oko donjeg bijelog konca, prihvati se drugi kraj konca te se zatim iglodržačem čvor zateže prema sebi. Osnovni se čvor osigura dodatnim čvorom kada se oko iglodržača napravi omča s bijelim koncem uz okret u lijevu stranu i zategne iglodržačem od sebe.